Uvaženi gledalci, dobroveče. Pratite Razgovor nedjelje. Naša gošća večeras je Tamara Jovićević, potpredsjednica Internacionalne policijske organizacije Crne Gore i magistar političkih nauka, sa kojim ćemo razgovarati o bezbjednosti. Kada se čovjek osjeća slobodnim, a kada osjeća da je njegova bezbjednost ugrožena. I šta je to zapravo bezbjednost? Pitamo našu gošću. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče i vama. Hvala na pozivu. Dobroveče vašim gledalcima. Slobodan čovjek je slobodan onoliko koliko shvata svoju slobodu i koliko je ne ograničava nekim drugim faktorima. Ali u slučaju bezbjednosti situacija je, kao što sam rekla i u uvodu, malo drugačija. Čovjek je bezbjedan onda kada je i slobodan i kada je sposoban da tu svoju slobodu podijeli sa drugima. Šta zapravo predstavlja bezbjednost i šta je taj koncept bezbjednosti donio društvu? Pa da, apsolutno se slažem s ovim što ste rekli. Sam pojam bezbjednosti je dosta kompleksan. Znači, zavisi sa kog aspekta ga sagledavamo. Može biti od onog najužeg koji se tiče samog pojedinca do globalnog, kakva je, na primjer, bezbjednost planete. Ono što je zapravo primarno jeste da se bezbjednost usko povezuje sa slobodom od straha. Straha da ostanemo negdje nezaštićeni na izazove, odnosno od izazova koji nas svakodnevno pogađaju. I sam proces globalizacije je zapravo dodatno istakao problem, odnosno pitanje bezbjednosti, podigao na neki viši nivo i samim tim istakao potrebu da se ona kao koncept, odnosno kao nešto što je univerzalno i definiše. Upravo sve te promjene koje su se desile na globalnom nivou, izazovi koji se ne mogu kontrolisati, problemi koji da kažemo prave razdor u društvu, razne tehnološke i druge promjene koje se dešavaju, sve to dodatno uticalo da se nekako svijest o bezbjednosti države prebaci na samog pojedinca i da zapravo postanemo svjesni činjenice da je upravo ta sloboda od straha neki nedostižni ideal. I to je upravo ono čemu koncept bezbjednosti kao takav danas služi. Kada govorimo o strahu, ne možemo, a da taj strah ne povežemo sa pojedincem, dakle sa našim unutrašnjim strahovima kada je u pitanju naša lična bezbjednost. Ako se vratimo mnogo unazad u našu istorijsku prošlost i ako ovu situaciju o kojoj govorimo, strah od lične bezbjednosti, povežemo sa ratovima i sa osjećajem borbe za golu egzistenciju i za prosto goli život, koliko je takvo stanje i osjećaj straha bio dominantan u narodu i koliko je uticala ta svijest na razvijanje bezbjednosti u okviru naše kolektivne svijesti? Pa jeste, svakako da je uticala. Imamo sad tu neku promjenu u shvatanju pojma upravo iz razloga promjene i samih izazova. Znači, ako smo prethodno strahovali od ratova, odnosno te vojne sile, danas imamo sasvim jednu drugu težu, jednu drugu dimenziju koja, opet kažem, znatno utiče na ovo moderno shvatanje pojma bezbjednosti. U tom pogledu možemo reći da sama bezbjednost, onako laički, može da se okarakteriše kao odsustvo straha od ugroženosti. Ali opet sa stanovišta određenih teorija i političkih pravaca sama bezbjednost ima i druga shvatanja i druge oblike. Imate tako, na primjer, realiste koji smatraju da je bezbjednost cilj kojem treba težiti i da država služi kao sredstvo za ostvarivanje tog cilja. S druge strane imamo idealiste koji smatraju da je bezbjednost zapravo posljedica ako se u svijetu ponašamo i djelujemo mirno. U svakom slučaju, sam koncept bezbjednosti u prošlosti je u mnogome uticao na ovu današnju definiciju i stoga imamo i različite oblike bezbjednosti, počev od nacionalne, odnosno državne bezbjednosti, zatim međunarodnu bezbjednost, koja je definitivno ojačala svijest u potrebi da se javi ta međuzavisnost međunarodnih subjekata kada je u pitanju bezbjednost
i regionalnu koja je opet slična međunarodnoj, ali dosta uže koncepta. I imamo globalnu koja se naravno tiče bezbjednosti globalne planete Zemlje u cijelini. Da. Kako danas iz pozicije savremenog društva, a rekli ste već da se razlikuje ovo moderno shvatanje bezbjednosti od onog ranije koje smo pomenuli kada su u pitanju ratovi u okviru naše istorijske prošlosti. Kako danas vidite uticaj nauke o bezbjednosti u okviru našeg modernog društva? Pa nauka je u mnogome doprinijela. U prvom redu iz razloga što je interesovanje za bezbjednost se podiglo na jedan zavidan nivo i svi relevantni subjekti su uzeli za shodno potrebu da se sa istom bave. Naravno, ono čemu se daje značaj jeste i reforma sistema koja je nekako uvijek u skladu i u korak sa izazovima koji nas svakodnevno susreću. Tako da, što se tiče ovog modernog shvatanja nauke o bezbjednosti, mogu slobodno da kažem da odgovara današnjim izazovima i da radi na tome da svi subjekti relevantni iz oblasti bezbjednosti doprinose svakodnevno jačanju iste. Potreba da čovjek bude zaštićen je sasvim prirodna i ne možemo reći da je to nešto što je novo ili da je to nešto što pripada savremenom društvu, već prosto čovjek i svojim rođenjem manifestuje tu svoju potrebu da bude zaštićen. S tim u vezi i u okviru naše teme o bezbjednosti pitam vas zašto je važno detaljnije objasniti na koji način koncept ljudske bezbjednosti je stekao popularnost i kada se on pojavio na međunarodnoj sceni. Koncept ljudske bezbjednosti se prvi put zvanično pojavio u izvještaju o ljudskom razvoju Ujedinjenih nacija 1994. godine i tada je zapravo, ajde da kažemo, oživio. U stvari, tada je postalo jasno da su kompleksni globalni problemi i izazovi koji su se dešavali postali uski da objasne sam pojam bezbjednosti i bilo je potrebno nekako pažnju preusmjeriti sa tih državnih koji su se tada smatrali i mislim i danas se smatraju, ali opet zagovornici koncepta ljudske bezbjednosti opet u prvi plan stavljaju pojedinca i potrebu da se sam pojedinac zaštiti. Sam koncept je proklamovan i konvencijama o ljudskim pravima Ujedinjenih nacija, ali ono gdje je zapravo doživio tu neku svoju ekspanziju je bio izvještaj o ljudskom razvoju Ujedinjenih nacija iz 1994. godine. U tom pravcu su se na neki način i pojednostavila shvatanja koncepta ljudske bezbjednosti sa aspekta sagledavanja osnovnih suština ljudskih problema i bivstvovanja u tom periodu. Pa tako imamo s jedne strane slobodu od straha, a sa druge strane slobodu od uskraćenosti. Sloboda od straha se nekako uslovno vezuje za slobodu od svakog vrsta nasilja, odnosno potrebu da čovjek bude u svakodnevnom životu bezbjedan. A sloboda od uskraćenosti je nešto što se usko vezivalo za, ajde da kažemo, ekonomska pitanja, nešto što je pogađalo i što danas pogađa ovaj siromašni dio stanovništva i sloj, pa je tako uvijek postojala ta potreba da se oni oslobode straha od nemaštine, straha od gladi, tako da je konceptualizacijom pojma ljudske bezbjednosti kroz ovaj izvještaj Ujedinjenih nacija o ljudskom razvoju te dvije slobode su nekako objedinile sam koncept i učinile ga danas mnogo značajnim nego što je bio prethodnih godina. Moram se nadovezati na ovo što ste rekli, a tiče se siromašnog sloja stanovništva. Koliko je u periodu pandemije koja traje više od godinu dana, ne samo kod nas, nego i u čitavom svijetu, koliko je postao dominantan taj strah za sopstvenu egzistenciju? Taj, vjerovatno, možemo ga definisati i svesti pod ekonomski strah i pod ekonomsku krizu. Koliko je on isplivao na površinu i koliko su zapravo te vrste bezbjednosti došle u rizik? Pa ovako, tu je pitanje, ajde da kažem, može da se veže sa indikatorima ljudske bezbjednosti.
O čemu se zapravo radi? Sama pandemija koja je pogodila svijet uzročno, posljedično se vezuje i za ljudsku egzistenciju. U prvom redu je tu ovaj indikator zdravstvena bezbjednost, odnosno bezbjednost za svoje zdravlje, koja je pokazatelj potrebe da se konstantno, odnosno da svaki pojedinac prije svega ima slobodan pristup zdravstvu, pravo na ravnopravno liječenje, znači bez nekih bitnih odstupanja. A sama bezbjednost u zdravstvenom smislu vezuje i ovu ekonomsku. Znači, pandemija je definitivno dovela do kraha i kolapsa samog sistema i tržišta, a samim tim je dovela u pitanje i poslovnu egzistenciju, privredna društva, uslijedilo je veliki broj otkaza, imamo znači taj povećani broj nezaposlenosti. Tako da svakako da je taj ekonomski faktor odigrao glavnu ulogu i da danas, sigurna sam, ako pitamo ili sprovedemo neku anketu među stanovništvom, da bismo dobili jednu pozamašnu cifru u smislu ekonomske nebezbjednosti, jer je koja bi zapravo pokazala gdje smo. Jeste, jer je stanovništvo definitivno u tom strahu od nemogućnosti obezbeđivanja sopstvenih prihoda, prehrane porodice i ostalo. Da. Kako ćemo izmjeriti, možemo li tako reći, ljudsku bezbjednost? Koja je to mjera koja bi bila relevantna? Ovako, naučnici su se i bavili pitanjem mjerenja ljudske bezbjednosti i hajde da kažem da je konstatovan određeni indeks koji je i proklamovan ovim izvještajem o ljudskom razvoju Ujedinjenih nacija. Međutim, složit ćete se sa mnom, koncept ljudske bezbjednosti, odnosno sama ideja ljudske bezbjednosti je izuzetno subjektivna. I to zapravo otežava samo mjerenje. Iz razloga što ne tretira svaki pojedinac upravo taj strah od gladi ili strah od zaposlenja ili zdravstva ili lični neki strah jednako. Znači sve zavisi od geografske pozicije gdje živimo. Znači znamo i sami kakva je situacija u svijetu. To je nešto na što će i naša organizacija u jednom kraćem vremenskom periodu da se bazira. Znači potreba da sprovedemo jedno, eto da kažemo, istraživanje, da onako na jednom plastičnom primjeru objasnimo. To će biti naravno u skladu i u saradnji sa našim partnerima, ostalim nevladinim organizacijama, gdje smo mi to zamislili da anketa bude na nivou naše ciljne grupe, koju bismo možda podijelili u skladu sa starosnom dobi. Znači, ako se usredsredimo na djecu školskog uzrasta, da tu direktno bude pitanje u pravcu koliko se osjećaju bezbjednim u smislu vršnjačkog nasilja. Jer znamo da je to svakako nešto što je zastupljeno u školama i protiv čega se borimo. Ako se, na primjer, usredsredimo na dob starijih maloljetnika ili fakultetski obrazovane populacije, možemo da idemo u pravcu koliko se oni osjećaju bezbjednim i otpornim na uključivanje u razne kriminalne grupe. Znači, različiti su aspekti za mjerenje. Moramo uzeti, više je faktora svakako. Može se izmjeriti, ali opet kažem, sve je subjektivno i onda je i sama ocjena onako oscilirajuća, što se kaže. Šta biste rekli, koja su to najčešća pitanja kada je u pitanju bezbjednost koja današnje stanovništvo postavlja sebi u svakodnevnom životu? A moramo priznati da su ta pitanja zapravo i najznačajnija. Ako izuzmemo ona na globalnom nivou, zapravo svakodnevni život čovjeka je najvažniji. Da, pa upravo tu imamo ajde da kažemo, okrenutu ljestvicu izazova koja nekako u kom god pravcu da vodimo razgovor uvijek se na to završava. Znači, dok smo prije imali taj strah od oružanih snaga, od ratova, znači nešto što je bilo dominantno u istoriji, sada su to izazovi kao što su organizovani kriminal, terorizam,
pandemije, imamo i ove probleme sa klimatskim promjenama koje znatno utiču i na naš život i na naše zdravlje. Tako da su to definitivno pitanja sa kojima se svakodnevno susrećemo. Mi smo u okviru organizacije i uključili veliki broj eksperata iz različitih oblasti. Naši članovi i članovi rukovodstva učestvuju u seminarima i obukama baš sa ciljem da se unaprijedi i naše iskustvo i da se dopuni naša teorija kako bismo našoj ciljnoj grupi mogli da damo što kvalitetnije informacije i praktično da ih pripremimo za teren i za tu svakodnevnicu. Kada ste pomenuli organizaciju, Internacionalna policijska organizacija Montenegro, koja je zaista naš partner od samog svog osnivanja i ovom prilikom zahvaljujem na učešću u svim razgovorima i ovako važnim temama kojima vi i večeras svjedočite. Koji su to ciljni programi za ovu i narednu godinu i šta je to na što ste posebno obratili pažnju kada je u pitanju ne samo pandemija, nego svi izazovi kojima svjedočimo u proteklom periodu? Pa, znači, evo kao što ste rekli, sarađujemo već neki period. Znači, već je opšte poznato da je i po sesija Montenegro, odnosno Crna Gora, glavni cilj je zapravo edukativnog karaktera. Znači, to je nešto za što smo se zalagali od starta, za što se i danas zalažemo i to je nešto što ćemo u budućnosti i propagirati. Sve sa ciljem da se naša ciljna grupa... Neću pogriješiti ako kažem da su to mladi ljudi prvenstveno. Jeste, prvenstveno mladi ljudi. Imamo veoma veliki broj sporazuma o saradnji sa osnovnim i srednjim školama. Tako da u tom pravcu cilj je, eto da kažem, ostao na jednom izuzetno visokom nivou i tako ćemo da nastavimo. Također, cilj koji ne planiramo da mijenjamo, koji se ispostavio dobrim, jeste saradnja sa organima vlasti i drugim nevladinim organizacijama i uopšte sa svim relevantnim subjektima u našoj državi koji se bave pitanjima bezbjednosti i to sve sa ciljem da se teorija i praksa na neki način približe, spoje, opet zarad kvalitetnih informacija, razmjene informacija i uopšte ovo što je naš cilj, da sve što radimo i pružamo stanovništvu bude na jednom zavidnom nivou. Također je cilj i saradnja sa sindikatima i drugim udruženjima u okviru organa, posebno kada se za to nađe adekvatna potreba. Međutim, to je ostalo na nekom nivou razmjene informacija i trenutno smo sa time zadovoljni. Sad, naravno da bismo te ciljeve ostvarivali, mi imamo i svoje aktivnosti. Prvenstvene aktivnosti su usmjerene na organizovanje, što samostalno, što u saradnji sa partnerima, organizovanje seminara, škola, konferencija na različite teme. Tu moram posebno da pohvalim članove našeg rukovodstva, koje sam i malo prije rekla, konstantno teže tom usavršavanju u različitim oblastima da bismo bili kompetentni da pričamo o što više izazova koji danas pogađaju naše društvo. Tako da je i predsjednik naše organizacije skoro baš pohađao i seminar na temu borba protiv trgovine ljudima. Zatim, što se tiče ciljeva, akcenat ćemo stavljati također i na, pošto smo neko ko se, eto da kažem, bavi naukom, znači isključivo smo tu radi teorije, gledamo da kogod i na bilo koji način može da doprinese razvoju teorije u smislu nauke o bezbjednosti. Tu smo da podržimo takve projekte u smislu naučnih radova. Ono što bih također napomenula jeste novina. Ovo što sam rekla da spremamo, znači neku vrstu istraživanja na nivou naše države, da negdje prikupimo što više informacija kako se koji uzrast i koja starosna dob osjeća u tom bezbjedonosnom smislu spram određenih izazova.
Također, baš prošle subote smo imali sastanak sa predsjednikom Međunarodne policijske organizacije na međunarodnom nivou, odnosno izvršni direktor gospodin Tomori i koordinatorka na međunarodnom nivou, gospođa Sanela Nikolić. Oni su zapravo organizovali sastanak sa ciljem da se prenesu utisci jer su bili gosti na međunarodnoj konferenciji Ujedinjenih nacija gdje je i naša organizacija kao takva sa svim svojim ciljevima i predstavljena. Tako da smo dobili punu podršku i ono što se kaže vjetar u leđa za dalje aktivnosti. Crna Gora, sesija Crna Gora je zapravo i proglašena za najbolju sesiju za 2020. godine upravo u smislu sprovedenih aktivnosti na polju bezbjednosti. Imali smo priliku da od njih čujemo i iskustva kako to rade naše kolege u Italiji, u Francuskoj. Tu smo otprilike negdje bliski sa njima, imamo neke zajedničke aktivnosti. Dobili smo i neke sugestije u pravcu sportskih igara. Znači, to je svakako nešto što ćemo na nekom dugoročnom planu da razvijamo. I ono što je interesantno jeste da imamo u najavi jedan projekat koji će biti potpomognut baš iz sjedišta organizacije od strane našeg predsjednika, a riječ je o saradnji na regionalnom nivou i tu bi se značajna pozornost dala bezbjednosti na granicama. Znači nešto sa čim naš region svakako ima problema. Tome bi prethodili seminari i obuke kako bi što kvalitetniji ljudi radili, bili uključeni u projekat i da on na kraju bude onako sa najboljim mogućim ocjenama i sa najvećim rezultatima. Ono o čemu sam često razgovarala sa predsjednikom organizacije Ivanom Pekićem jeste cyber kriminal i za kraj samo da vas pitam koliko su mladi danas u riziku ako govorimo o rizicima i izazovima sa kojima se suočavamo u svakodnevnom životu, koliko su mladi ljudi zapravo u riziku od cyber kriminala? Pa, cyber kriminal je nešto što je izuzetno popularno, a mogu slobodno da kažem da vlada iz sjenke. Nešto što je veoma veliki problem prvenstveno za roditelje, a samim tim i za djecu koji su u direktnoj opasnosti od istog. Društvene mreže su i uopšte sam internet je nešto što nam pruža veliki dijapazon informacija, različita starosna dob to, da kažem, različito konzumira. Jeste, i tretira i tumači i onda tu dolazi do značajnih propusta, zloupotreba. Da, tako da je to izuzetno veliki izazov, jedna kompleksna tema koju po meni treba izuzetno dobro razraditi, napraviti jedan dobar tim i isključivo i samo time se baviti da bi onako bio djelotvoran. S obzirom na ovu vrstu problematike koja je vrlo često, kako ste i sami rekli, zastupljena u našoj društvenoj zajednici, vjerujem da će i po Montenegro posebnu pažnju posvetiti ovoj oblasti. Tamara, hvala vam što ste večeras bili naš gost i radujem se nekim sljedećim susretima. Hvala vama. Uvaženi gledalci, pratili ste razgovor nedjelje. Podsjećam da je moja i vaša večerašnja gošća bila Tamara Jovićević, potpredsjednica Internacionalne policijske organizacije Montenegro. Za naredno druženje preporučujemo svakako da ostanete uz nas. Biramo pažljivo našu sljedeću temu za 7 dana u istom terminu. Do tada srdačni pozdravi od ekipe koja je realizovala razgovor nedjelje. Još jednom prijatno večer.